odbornik iz Lukara, Nedžad Plojović, odbio je da glasa za smjenu Hivza Škrijelja, pa se zato ova tačka nije ni našla na dnevnom redu skupštinskog zasjedanja. Naime, pomenuti odbornik je odbio glasati za smjenu Škrijelja i nakon što je to od njega zahtijevao lično ministar Ljajić. Zahvaljujući tijesnoj većini od 24 odbornika, odnosno odlučnošću Nedžada Plojovića, Hivzo Škrijelj je sačuvao svoju klimavu direktorsku fotelju u preduzeću koje je na rubu propadanja zbog nepoštenog i neodgovornog finansijskog poslovanja od strane pomenutog direktora. Otpor od strane Nedžada Plojovića ministru Ljajiću je iz razloga što on i Škrijelj dijele zaradu od iznajmljivanja najmanje dva privatna kamiona za potrebe javnog komunalnog preduzeća Čistoća. Ministar Ljajić to zna, što potvrđuju njegove izjave date prije određenog vremena regionalnoj televiziji Novi Pazar, kada je rekao da je iznenađen stepenom korumpiranosti pojedinih direktora i kadrova njegove partije. Ovaj događaj i mnogi naredni što će se odigrati pokazuju da politička građevina Rasima Ljajića ruši sebe samu i uskoro će pasti kao kula od karata.